Ni nakon 24 godina od zločina počinjenog u Sjeverinu porodice žrtava nemaju više nikakvu nadu da bi kosti njihovih najmilijih mogle biti pronađene. Da bi došlo do ponovnog isušivanja jezera Peruća, kako saznajemo, treba doći do dogovora između političkog vrha Srbije i Bosne i Hercegovine. Obraćajući se ispred porodica ubijenih, predsjednik organizacionog odbora Omer Efendija Hodžić ističe da je pravosudni sistem Srbije zatvorio vrata porodicama, smatrajući između ostalog da nisu državljani Srbije. Najavljuje pravdu će potražiti u Strasburu, strahujući pritom da tu odluku mnogi članovi porodica neće ni dočekati. Pravni analitičar Želja Radosavljević ispred Fonda za humanitarno pravo naglašava da su žrtve potpuno ignorirane, a kontinuirano se provodi pokušaj nipodaštavanja patnje. Iako ohrabruju poruke pojedinih evropskih institucija, žrtve su ipak sve manje važna tema. Dr. Jahja Fehratović, izaslanik narodnog poslanika Muamera Zukorlića, prenosi poruku da će u parlamentu nastojati potencirati ovo pitanje i naći saveznike kako bi se došlo do konačnog rješenja da se zločinci kazne, a žrtvama dodijele statusi i prava koja zaslužuju. Predsjednik Skupštine opštine Priboj Boris Mrdović naglašava da je ovo grad posebnosti i da multikulturalnost i multietničnost niko neće dirati. Glavni ima mežu sa Harun Efendija Eminagić ističe žaljenje što ni ove godine niko iz državnog vrha nije došao, a Sjeverin je, kaže, prvenstveno državno pitanje. Izaslanik muftije Duzića, dr. Nešlad Efendija Plojović, poručuje da je događaj ispit za čovječanstvo, tražeći da se pravda da svima podjednako. Članovi udruženja Bošnjačka omladina Priboja performansom podsjetili na imena stradalih, potom u Mioči bačene ruže u rijeku Lima, a svoju podršku dao predsjednica udruženja žena žrtva rata iz Bosne i Hercegovine Bakira Hasečić, kao i predsjednica žena u crnom.